Lijep pozdrav, moje ime je Martin Bilunić i pohađam 3. godinu Ekonomskog fakulteta u Splitu, smjer računovodstvo i revizija. Pozdrav, moje ime je Sara Veraja i također pohađam 3. godinu Ekonomskog fakulteta, smjer turističko poslovanje. Za program društveno korisnog učenja ja i Martin smo surađivali sa udrugom Škmer, šefovi kuhinja mediteranskih i europskih regija, te smo morali napisati fundraising i media plan za njihov projekt Želim jesti zdravo. Škmer je udruga koja posluje već nekih 15 godina, te su do sad organizirali mnogobrojne edukacije, radionice, sajmove i slično. Što se tiče naša dva projekta fundraising plana i media plana, fundraising plan smo napisali zato jer je to njima sada jako potrebno zbog pandemije koronavirusa i dakle mnoge izvori financiranja su zapravo izgubljeni i potrebno je naći neke nove načine prikupljanja sredstava. A media plan smo složili za njihov glavni projekt Želim jesti zdravo kako bi ga proveli na nacionalnu razinu i to smo služili prema nizu cjenika koje smo našli na internetu koji su nam bili dostupni. Drago nam je što smo uspjeli naš program društveno korisnog učenja uspješno priveli kraju, te nam je žao što nismo mogli imati u normalnim okolnostima radi pandemije koronavirusa i to je to. To je to. Ništa, lijep pozdrav, čao!